Poštovani gledaoci radio televizije Stara Pazova, pratite vesti. Moje ime je Slobodan Stanković. Šest osoba je poginulo, a osam je povređeno kada su naoružani napadači otvorili vatru na džamiju u Kvebeku, saopštila je noćas policija. Dve osobe osumnjičene za napad su uhapšene, rekla je portparolka policije Kristin Kolombo, dodavši da ništa ne ukazuje da ima još osumnjičeni, prenosi Reuters. Prema njenim rečima, istraga o napadu je u toku. Policija tretira napad na muslimane u Kvebeku kao teroristički, dodala je ona. Evropski lideri osudili su napad na džamiju u Kvebeku. Nastavak dijaloga Beograda i Prištine na najvišem nivou održat će se u Briselu u sredu. Potvrđeno je tanjugu u kabinetu premijera Aleksandra Vučića. Delegaciju Srbije predvodit će premijer Vučić i predsednik Srbije Tomislav Nikolić, a Prištinsku, kako saznaje tanju, kosovski predsednik Hašim Tači i premijer Isa Mustafa. Visoka predstavnica Evropske unije za spoljne poslove i bezbedonosnu politiku i potpredsednica Evropske komisije Federica Mogherini pozvala je premijera Aleksandra Vučića i premijera Isu Mustafu da 1. februara dođu u Brisel na još jednu rundu dijaloga na visokim političkom nivou u cilju normalizacije odnosa između Beograda i Prištine. U efikasnoj akciji pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Rumi zaplenjeno je 3 tone 300 kg duvana u listu. Duvan je pronađen u pomoćnim prostorijama privatne kuće u okolini grada. Policija je uhapsila MŠ, starog 48 godina iz Beograda, koji nije registrovan proizvođač duvana. On će uz izveštaj o policijskom hapšenju i sprovođenju biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo u Rumi. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda, u saradnji sa poreskom policijom protiv osumnjičenog biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu, a pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su prilikom kontrole putničkog automobila marke Citroen u okolini grada pronašli i zaplenili 630 kg duvana bez dokaza o poreklu. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda, u saradnji sa poreskom policijom protiv muškarca starog 46 godina biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. Kako nezvanično saznaje radio televizija Stara Pazova, u noći između subote i nedelje u centru Stare Pazove, vozač automobila krećući se iz pravca Nove Pazove udario je u semafor na raskrsnici. Tom prilikom uništen je deo semafora koji pokazuje svetlosnu signalizaciju za automobile i za pešake. Sumnja se da je vozač bio u alkoholisanom stanju. Od jutros svetlosna signalizacija u centru Stare Pazove ne radi zbog popravke porušenog semafora i stoga apelujemo na opreznost u saobraćaju. Vođenje računa o zdravstvenoj zaštiti junadi podrazumeva veterinarsko-sanitarne mere kako bi se sprečile, suzbile i iskorenile bolesti kao što su TBC, bruceloza, slinavka, šap ili antraks. Vakcinacija je obavezna već prilikom samog otkupa uz kompletan veterinarski pregled i čišćenje od parazita. Sava Čortan iz Belegiša već 35 godina bavi se tovom junadi. U svom gazdinstvu ima 26 teladi simentalske rase i domaćih šarenih goveda tipa simentalac, a kako i sam kaže, najviše strahuje zbog bolesti koje napadaju telad tokom hladnih dana. Uzimajući u obzir uginuća 3 teleta, stočar iz Belegiša je zabrinut da li će opstati, jer tov junadi traje i do godinu dana. Kako su mu u gazdinstvo stigla 3 teleta sa virusnim oboljenjima, nije bio u mogućnosti da ih vakciniše, jer kako kaže, da bi se telad zaštitila vakcinacijom, moraju biti zdrava. S druge strane, stručnici ističu da stočari tokom hladnih dana moraju voditi računa o bolestima disajnog sistema. Prvi simptomi koji ukazuju na to da bolesti napadaju stoku, u ovom slučaju telad, jeste delimični ili potpuni gubitak apetita, što se kasnije manifestuje kašljom i somnolentnim ponašanjem. Na nagradnom konkursu Zavoda za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja pod nazivom Saznaj na seminaru i primenjuj u praksi 2016. Duška Jekić, medicinska sestra vaspitač iz preškolske ustanove Radost u naselju Banovci Dunav, osvojila je 3. nagradu za rad Zelenkapin četvrtak, primena Waldorf principa u jaslicama. U radu koji je predstavljen na konkursu korišćeni su samo prirodni materijali, akcenat je na individualizaciji i razvoju samostalnosti kod dece, a u centru je upravo dete. Na konkursu je bilo prijavljeno 80 radova, a učestvovali su zaposleni u predškolskim ustanovama, osnovnim i srednjim školama i domovima učenika koji su pohađali određene seminare stalnog stručnog usavršavanja i primenili naučeno u svom radu.
Cilj konkursa je da se motivišu učesnici seminara da primenjuju nova znanja i veštine i da se da podrška zaposlenima u razmeni ideje i pozitivnih iskustava iz prakse. Sa osvojenom nagradom na konkursu Saznaj na seminaru i primeni u praksi, predškolska ustanova Radost u Novim Banovcima uspešno je zaokružila svoj prošlogodišnji rad. U nastavku je kultura. 15 godina igre naziv je tradicionalnog svetosavskog godišnjeg koncerta izvođačkog ansambla Omladinskog kulturno-umetničkog društva Sveti Sava iz Nove Pazove održanog proteklog vikenda. Bio je to program posvećen jubileju ansambla koji neguje tradiciju i kulturu sa ovih prostora, što su izvođači pokazali kroz igre i pesme iz cele Srbije. U proteklom periodu nizale su se i brojne nagrade i kako se moglo čuti, najdraže je srebrno odličje sa muzičkog festivala u Rumi prošle godine, a bilo je to njihovo četvrto uzastopno učešće na takmičenju najboljih ansambala Vojvodine. Lepe vesti iz sporta. Odbojkašice Jedinstva u 13. kolu Superlige pobedile su u Staroj Pazovi Železničar iz Lajkovca sa 3-0 u setovima. Bila je to osma uzastopna pobeda. Jedinstva u prvenstvu, koja ih je učvrstila na prvom mestu sa 34 boda, uz 11 pobeda i 2 poraza. U 12. kolu prve lige odbojkašice Omladince iz Novih Banovaca izgubile su od Foka u Futogu sa 3-1 u setovima. A košarkaši Dunava i Stari Banovaca savladali su u 15. kolu Mozart košarkaške lige Srbije u Staroj Pazovi ekipu Tamiša iz Pančeva sa 72-59. Utakmica je odigrana u Hali Park pred preko 500 gledalaca. Dunav nakon ovog meča ima 24 boda i nalazi se na petom mestu na tabeli. U 14. kolu prve regionalne lige Grupa Sever košarkaši Stare Pazove poraženi su od Hajduka u Kuli sa 113-72, a Nova Pazova je izgubila u Apatinu od Dunava 2014 sa 67-45. Sutra pretežno vedro vreme. Minimalna temperatura -8 stepeni, maksimalna dnevna temperatura 3 stepena. Pratili ste vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Ostanite uz naš program. Prijatno.